Nacrt prostornog plana Unsko-savskog kantona za period 20 godina je najbitniji strateški dokument i unazad, od poslije rata pa na ovom mi nemamo tog dokumenta. Jedan smo od rijetkih kantona koji nemamo prostorni plan i napokon smo ga završili, doduše on je još u formi nacrta, ali prema našim planskim aktivnostima oni treba biti razmatran već u martu 2017. godine. Nažalost, zbog mišljenja općina i gradova koje su trajala od 6 pa i do 9 mjeseci, mi smo tek danas bili u prilici da isti usvojimo da prosim prema Skupštini. Zašto je on bitan? Pa on u stvari precizira brze ceste po našoj kantonu i poveznice sa glavnim gradom Bosne i Hercegovine, naravno i sa graničnim prelazima, to je vrlo bitno. U ovom momentu najbitnija stvar je ova brza cesta prema Kladuši, Bihać, Velika Kladuša. Vi znate da su autoceste Federacije Bosne i Hercegovine propisali, odnosno raspisali javni poziv za izradu glavnog projekta. Ovdje je vrlo bitno uraditi kompletnu eksproprijaciju i dokumentaciju da se može krenuti u realizaciju tog projekta koji bi zasigurno smanjio sve ove gužve koje mi imamo i inače pospješio infrastrukturu na našem kantonu. Na današnjoj sjednici vlada Unsko-savskog kantona je prihvatila nacrt poslovnog plana Unsko-savskog kantona za narednih 20 godina. Ono što je slijedi jeste da se pomenuti materijal nacrt uputi prema Skupštini Unsko-savskog kantona na razmatranje. A prihvatanjem Skupštine Unsko-savskog kantona skreće se preduslov da se održe javne rasprave, to jeste za ovako bitan planski dokument javna rasprava bi trebala da traje minimum 3 mjeseca. Također javna rasprava će se provesti i u Skupštini, u sali Skupštine Unsko-savskog kantona, kao i u svim gradovima, općinama Unsko-savskog kantona. Prostorni plan jeste najbitniji strateški dokument Unsko-savskog kantona, pa možemo i reći možda jedan od najznačajnijih poslije Ustava Unsko-savskog kantona. Sastoji se iz tri dijela, to jeste saobraćajna infrastruktura, drugi dio jeste vezano za energetiku i treći dio za kulturno-istorijsko nasljeđe. Ovim dokumentima i ovim planskim aktivnostima uspjeli smo i odrediti, odnosno u nacrtu odrediti trase brze ceste i sve one bitne faktore koji su potrebno da znamo za eventualne buduće investicije, da li u saobraćajnu infrastrukturu ili energetsku infrastrukturu. Jer uvijek kad govorimo o eventualnoj izgradnji brze ceste, do sad nismo imali planski dokument koji je definisao trasu. Da li će se to biti trasa u smjeru ključ Bosanski Petrovac, Bihać, Kladuša ili eventualno B varijanta je bila da ide ključ Sanski most, Bosanska Krupa, pa u ovome dijelu prema Kladušu preko Bihaća, gore dolje. Ovim dokumentom definisani su svi ti problemi koji bi mogu i nastati, tako da u budućem periodu kad se usvodi u formi prijedloga prostorni plan, možemo očekivati buduća da li investicije od nadležnih institucija ili eventualno određena kreditna zaduženja.